prilike nekih 30-ak minuta po utakmici. Malinović. Malinović, sada mu se otvorilo. Evo prvo gola. 1-3. Minut četvrti. Burić. Ljut je i Marković. Ne dozvoljava Marković da se bilo šta poremeti u našem timu. Svog tima. Magajs će pokušati da odbrani prvi sedmerac za našu reprezentaciju. Malinović šutira i pogađa. 13-12. Treći gol Malinovića. Sa 7 metara. Evo pogotka Malinovića. Nema ni čelica, bog zna kakav procenat uspješnosti, ali ipak i vratiti se na minus 2. Čelica. Karačić. Malinović diže se i pogađa Malinović. To je majstorski bilo iz prvog koraka. 17-19. Prodajemo lopte. Lako ih gubimo, a to omogućava lake golove Tunisu. Bravo za Malinovića. Gol broj 5. 21-20 za Tunis.